Jedva sada ćemo najaviti pjesmu Sweet Home Alabama, svira Filip Bošnjak, gospodina Bubnja. Pardon, mislim izvuču se. Gospodina Bubnja ima je Jurica ili Jure, ili Josip, pardon, Ivan Ivanišević, na basu je Miki Galeković i za mene na gitari je Tvrtko Ivanišević, koji najduže svira to od svih. Ne, zapravo, ukrivo sam Niki svirao najduže. Bravo! Ajmo! Ajmo ekipa! Ja se idem baciti u salu. Aj, opet! Treba bliže.